U italijanskom Antolcu u toku je svjetsko prvenstvo u biatlonu. Srbiju na tom takmičenju predstavlja Sjeničanin Damir Rastić. Damir Rastić zauzeo je 78. mesto u sprintu na 10 km na svjetskom prvenstvu u biatlonu u Antholcu. On je zbog 4 netačna hica propustio da ostvari bolji plasman, a za osvajačem zlatne medalje Aleksandrom Loginovim iz Rusije, koji je prešao stazu za 22 minuta, 48 sekundi i jednu desetinku i pogodio sve mete, zakasnio je 3 minuta, 20 sekundi i 4 desetinke. Srebro je uzeo Francuz Kentan Fion Maillet sa jednim promašajem i 6,5 sekundi kašnjenja za Loginovim, a bronzu njegov sunarodnik Martin Fourcade sa maksimalnim učinkom na strelištu i 19,5 sekundi za ostatka. U trci sprinta u Antholcu nastupilo je 107 biatlonaca. A Jenny Savdić zauzeo je 87. mesto u biatlonskom sprintu na 10 km na Ibu kupu Martel Val Martelu. Drugi predstavnik Srbije u tom italijanskom zimskom centru, Ajlan Rastić, trku sprinta završio je na posljednjoj 93. poziciji. Pobedio je Jeremy Finello iz Švajcarske, dok su drugo i treće mesto osvojili ruski takmičar Said Karimullah Halili i Norvežanin Lars Helge Birkeland.